Dobrodošli u Vojni muzej koji predstavlja jedan od simbola Beogradske tvrđave. Generacije su ovde odrastale učeći o sopstvenoj prošlosti upravo u Vojnom muzeju. Kad bi imali priliku da zaviramo u fotoalbume Beograđana i gostija Beograda, sigurno sam da bi pronašli bar jednu fotografiju koja je snimljena ispred topova i tenkova Vojnog muzeja koji su raspoređeni oko naše zgrade. Vojni muzej je jedan od najstarijih ustanova ovog tipa u Evropi. Osnovan je daleke 1878. godine i u toku svoje duge istorije, dakle 146 godina postojanja, Vojni muzej pamti mnogobrojne ratove, smene dinastija, promene političkih sistema, ideologija, pamti razaranja, pljačkanja, ali pamti i nove početke. O važnosti ovog muzeja najbolje govori činjenica da je uredba o njegovom osnivanju doneta na dan kada je pročitana proklamacija o nezavisnosti Kneževine Srbije. Takođe, važno je istaći da je prva stalna postavka Vojnog muzeja otvorena u okviru svečanosti kojim se proslavljala 100-godišnjica od prvog srpskog ustanka i krunisanja kralja Petra Karađorđevića 1904. godine.